Vlada Srpske do sada je u strateške projekte u gradu Bijeljina izdvojila više od 400 miliona maraka i realizacija dogovorenih projekata biće nastavljena, saopšteno je posle sastanka predsjednice Srpske Željke Cvijanović, premijera Viškovića, više ministara u vladi Srpske i srpskog člana i predsjedavajućeg predsjedništva BiH Milorada Dodika sa gradonačelnikom Bijeljine Ljubišom Petrovićem. Mi slikom idemo do Bijeljine. Sastanak je pratila naša Svjetlana Marković. Svjetlana, šta je još poručeno poslije sastanka i šta su bile teme? Da, razgovore o zajedničkim investicijama, potrebama i prioritetima lokalnih zajednica započeli smo u Bijeljini i nastavit ćemo i u drugim gradovima i opštinama Republike Srpske, poručila je predsjednica Cvijanović. Ona je istakla da je na sastanku bilo najviše riječi o najkrupnijim investicijama, a to je autoput od Bijeljine do Rače, ali i investicije u vodoprivredne objekte, to jest Drinski nasip. Predsjednica smatra da je neophodno da gradska uprava završi svoje obaveze da bi republičke vlasti mogle dalje da reaguju. Dodik je istakao da je republička vlast voljna da postiče projekte i da će svi koje su ranije dogovoreni biti realizovani. Kao i da je Republika Srpska obezbijedila novac za autoput i da su stvoreni uslovi da ove godine počnu radovi na autoputu. Gradonačelnik Petrović je i pored milionskih ulaganja Republike Srpske u Bijeljinu imao primjedbe na račun republičkih institucija. Posrijedi je ipak bio nesporazum zbog neupućenosti gradonačelnika u pojedine projekte i njihov način realizacije i finansiranja, što mu je i pojašnjeno. Kako je sve to danas izgledalo, pogledajmo u prilogu. Projekat autoputa od Bijeljine do Rače, Drinski nasip, ali i drugi niže rangirani projekti poput autobuske stanice, školskih objekata, višenamjenskog sportskog centra, kao i izgradnja novog objekta za predškolsko vaspitanje, bile su teme sastanka zvaničnika Srpske sa rukovodstvom grada Bijeljina. Mislim da smo se tu saglasili da svako radi svoj dio posla, da kroz dobru komunikaciju i saradnju upravo dođemo do toga i da realizujemo sve te projekte. Vjerujemo da Bijeljina ima dobru budućnost i vjerujemo da i Republika Srpska ima dobru budućnost. Naši su pokazatelji stabilni, pokazali su da smo izašli iz ove krize. Ojačani, da tako kažem, iako smo svi predviđali da će to biti mnogo teže. Vlada Srpske spremna je da rješava i pitanje AD grad i da vlasništvo sa republičkog prenese na lokalni nivo, istakao je premijer Višković. Neizmjerno pitanje bila i Banja Dvorovi, kako i na koji način dalje da se značajno uloži novac sa strane Republike Srpske u tu banju, jer to je biser, da kažem, i Sembirije i grada Bijeljine i zaslužuje da u narednom periodu dođe u rangi ostalih banja u Republike Srpskoj. Predlog je ne zbog Republike Srpske, ne zbog vlade, ne zbog premijera i ovih ljudi, nego isključivo zbog građana Bijeljine, zbog ovog grada, da gradska skupština donese odluku o statusu te banje. I srpski član i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik nakon sastanka je poručio da će sav novac potreban za autoput i Drinski nasip obezbijediti Republika. Zahvaljujem se gradonačelniku na gostoprimstvu. Mi smo ovdje došli kao ljudi iz izvršne vlasti i tako se odnosimo prema ovom gradu. Nijedan projekat nije zaustavljen, nijedan projekat nije eliminisan, sve funkcioniše kako to predviđa Ustav i zakon, a te neke politike i ostalo, to nek svak radi što misli da je u okviru njega. Sam ću reći još jednu dobru vijest, a to je da se prihodi iz indirektnih i direktnih poreza rastu i da je to će rasti prihodi ovdje u ovoj opštini, tako da nismo čuli ovdje jadikovanje u smislu nema novca i tako dalje. Gradonačelnik Ljubiša Petrović izrazio je zahvalnost za podršku gradu u nastavku započetih investicija i planovima za buduće projekte. Oni projekti koji su započeti, oni imaju određenu dinamiku i teku svojim kada govorimo autoput, kada govorimo o novoj autobuskoj stanici. Mi u skladu naravno i sa prilivom u budžet i zajedno ono što je započeto nastavljamo dalje. U nastavku obraćanja novinarima Petrović je međutim iznio nekoliko primjedbi na račun republičke vlasti. Kada govorimo o konkretnom postupku eksproprijacije, zasigurno tvrdim da bismo mogli uraditi mnogo više da nam nije oduzeto amandmanom 600.000 konvertibilnih maraka sa pozicije eksproprijacije.
Posrijedi je ipak bio nesporazum zbog neupućenosti gradonačelnika u pojedine projekte i njihov način realizacije i finansiranja, što mu je i pojašnjeno. Preko resornog ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva gradu Bijeljina prebacili prije 3 godine. Ako želite, možete dobiti informaciju napismeno dan, sat i moment. 800.000 maraka za eksproprijaciju vezano za drinski nasip. Prije 3 godine. To nema veze ni sa kakvim amandmanima, ni sa kakvom lokalnom skupštinom. Ova i još nekoliko dilema o kojima nije bilo riječi na sastanku riješene su tokom preskonferencije, tako da je gradonačelnik Petrović bio obaviješten i o drugim investicijama, postupcima i procedurama za koje je ispostavilo se nije imao adekvatne informacije. Kada govorimo o autoputu, tu zahvalnost dugujemo našoj matici, Republici Srbiji, za aktivno uključenje, specijalne paralelne veze Republike Srpske i Republike Srbije i postupak eksproprijacije koji je završen preko 95%. Da nema potrebe da iko svojata bilo čije projekte, da je to samo isključivo narodna obaveza i vlade Republike Srpske da ulaže u svaku lokalnu zajednicu. Ovo uopšte nije bio ovakav sastanak. Savršeno se dobro zna. Niko nije došao da traži Bijeljini novac, a vidim da je to uopšte nije slučajno da je juče kad je Šarović bio ovdje to potencirano. Dakle, ova priča koju vi želite da nametnete apsolutno je deplasirana politički i nemojte na taj način igrati, jer nije korektno. Nije korektno, jer ovdje Republika je uložila, izgradila bolnicu od 80 miliona, a vi još uvijek niste platili svoje obaveze. To prvo. Drugo, Republika ovdje gradi put, autoput. Koliko košta autoput? Koliko košta samo ovaj autoput? 140 miliona evra, samo 20 kilometara. Prema tome, oni ništa ne daju. To je tačno. Republika se zadužila. Republika se zadužila za drinski nasip da napravi. I nije tačno da on daju lovac za ekspropriaciju. To plaća Republika. Svi ovi nesporazumi, poručili su najviši predstavnici vlasti, neće biti prepreka za nastavak saradnje sa lokalnom upravom u Bijeljini i republičkim investicijama u razvoj Semberije.